Više od 6.000 hektara srbobranskih oranica moći će uskoro da se mnogo pouzdanije i bolje navodnjava, zahvaljujući realizaciji projekta izgradnje potisnog cevovoda sa crpnom stanicom i akumulacijom, koji će povezati tok Krivaje i kanala Dunav-Tisa-Dunav. Početak radova na obali Velikog Bačkog kanala obišli su predstavnici izvođačkih firmi, lokalne samouprave i javnog preduzeća Vode Vojvodine, koje su naručilac posla. Republika Srbija je uspjela da obezbedi ogromna sredstva za ulaganje u poljoprivredu, za ulaganje u dvonamenske sisteme za odvodnjavanje i navodnjavanje. Ovo što radimo u Srbobranu je, koliko sam se ja upoznao u razgovoru sa poljoprivrednicima, sa predsjednikom opštine, više decenijski problem koji konačno rešavamo. Radi se o izgradnji crpne stanice, o potisnom cevovodu koji će vodu iz kanalske mreže Dunav-Tisa-Dunav voditi do reke Krivaje, akumulaciji koja će iznositi 12 km, dizanju nivoa vode na reci Krivaje i pravljenja brane na reci Krivaje, gde ćemo moći da kontrolišemo nivo te vode. I ono što je najznačajnije, ogromna količina poljoprivrednog zemljišta će na direktan ili indirektan način uspeti da se snabdeva vodom. Jedna količina zemlje naravno sa vodom iz podzemnog nivoa voda, a ovi poljoprivrednici koji imaju i koji će se pripremiti za sezonu sa navodnjavanjem, odnosno sa sistemima za navodnjavanje, moći će direktno i za te akumulacije da navodnjavaju svoja poljoprivredna dobra. Ono što je važno da naglasimo jeste da ovim projektom rešavamo 6.000 hektara za navodnjavanje i što je važno još da dodam, jeste da ćemo uspeti da sa ovakvim projektom i sa završetkom ovih radova obezbedimo uslove da širimo našu kanalsku mrežu i da čak preko 10.000 hektara srbobranskih oranica uspemo da navodnjavamo u budućem periodu. Rok za izvođenje radova je godinu dana, ali smo se evo malo i upoznali sada sa detaljima i sa nekim planovima izvođača. Ja očekujem da će do kraja ove godine moći da puste sistem u funkcionisanje. Ono što imamo ispred nas jeste još nekih stotinjak dana za punjenje akumulacije. U tom periodu će Vode Vojvodine u saradnji sa lokalnom samoupravom organizovati tribine na kojima ćemo imati razgovore sa poljoprivrednicima da i stručne službe Voda Vojvodine pripreme za ono šta ih čeka, šta se radi sa količinom vode koja dolazi i šta je ono za čega oni treba da konkurišu, da li kroz sekretarijat, da li kroz ministarstvo, za kakvu opremu treba da konkurišu, kakvu opremu treba da pribave da bi mogli da navodnjavaju svoje njive, dakle da budu spremni i lokalna samouprava i poljoprivrednici, a naravno i Vode Vojvodine da isporučuju dovoljne količine vode koje svakako u Vojvodini ima. Povezivanje deonice kanala Dunav-Tisa-Dunav sa rekom Krivaja ima strateški značaj za ovdašnju poljoprivredu i očuvanje vodotoka Krivaje. Započeti su radovi koji su zapravo početak jednog projekta, možda i najvažnijeg za sve građane opštine Srbobran, s obzirom da ćemo zapravo u narednom periodu imati jedan novi sistem koji će spojiti reku Krivaju i kanal Dunav-Tisa-Dunav. Isto tako, posebno bih naglasio da je to veoma važan projekat za razvoj poljoprivrede, s obzirom da ćemo imati mogućnost da navodnjavamo 6.000 hektara obradive površine, ali ono što je također važno naglasiti, to je da je ovaj projekat isto tako i usko vezan za zaštitu životne sredine, jer svi smo svesni da reka Krivaja ima zaista malu količinu vode u svom koritu i ovim projektom ćemo omogućiti da vodostaj na reci Krivaje, pogotovo u letnjem periodu, bude na znatno višem nivou. Zahvalio bih se i javnom preduzeću Vodama Vojvodine na zaista jako dobroj saradnji i zapravo na zdušnom angažovanju za ovaj projekat, jer zaista je to jedan od najvažnijih projekata koji se dešava u prethodnih nekoliko decenija na teritoriji naše opštine i nadam se da ćemo i u budućnosti imati jednu zaista dobru saradnju kako smo imali do sada. Projekat se realizuje kao deo ugovora zaključenog između Vlade Republike Srbije i Fonda za razvoj Abu Dabija. Ovim ugovorom su obezbeđene finansije za razvoj sistema za navodnjavanje na više lokacija u našoj zemlji.